Na međuškolskom takmičenju futsal u Brčanskoj gimnaziji učešće je uzelo 12 osnovnih škola sa područja distrikta, a danas ga je zvanično proglasio otvorenim gradonačelnik Brčko distrikta Zijad Nišić. On kaže da je ovo važan dan za međuškolski sport u distriktu, koji će kroz buduće naraštaje nesumnjivo iznjedriti profesionalce u ovim i sličnim disciplinama, u čemu će im vlast distrikta dati nesebičnu podršku. Mi ćemo nastojati da proširimo katalog sportova koji će biti uvršten u međuškolske lige. Sport je opšte prihvaćen, vrlo je primamljiv za mlade, donosi mnogo benefita, prije svega u psihofizičkom zdravlju, u prevenciji bolesti. Koincidencija da danas imamo i dan borbe protiv šećerne bolesti, koja se upravo može na neki način prevenirati i sportskom aktivnošću. Ovaj projekat je podržala vlada Brčko distrikta u saradnji sa Odjeljenjem za privredni razvoj, sport i kulturu, Odjeljenjem za obrazovanje i Udruženjem građana distrikt, kao nosiocem aktivnosti. Šef Odjeljenja za obrazovanje Zoran Bulatović kaže da je cilj da se naredne godine u ovaj vid takmičenja uvrste i drugi sportovi, koji će promovisati zdrave navike kod mladih. Mi se nadamo da će evo ovaj pilot projekat u ovoj školskoj godini biti uspješan i da ćemo sa ovom tradicijom nastaviti u svim narednim godinama i da ovo ne bude samo ova godina, nego da ovo postane trend školskog takmičenja u sportovima u školama Brčkog distrikta. Prvo kolo Lige školskog sporta u futsalu za srednje škole zakazano je sutra na istom terenu s početkom u 14 časova.